Šestoro mladih ljudi sa visokoškolskim obrazovanjem, među kojima ima ekonomista, pravnika, inženjera i komunikologa sa područja opštine Stara Pazova, dobilo je danas pripravnički ugovor u okviru lokalnog programa finansiranja stručnog osposobljavanja nezaposlenih lica pripravnika za 2021. godinu. Jako mi je to značilo, zato što ću i steći neko dodatno iskustvo i usavršavaću se na tom radnom mestu. U pitanju je konkurs za realizaciju programa pripravnika za nezaposlena lica sa visokim nivom kvalifikacija uz zasnivanje radnog odnosa u trajanju od 12 meseci radi osposobljavanja za samostalan rad u struci koji je raspisala opština Stara Pazova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica. Ja vam čestitam da ova prva godina vašeg radnog iskustva protekne onako kako to treba i da posle toga zaista nađete posao za stan. Krajem novembra 2021. godine u opštini Stara Pazova bilo je 1100 nezaposlenih lica, dok je u odnosu na isti period prošle godine taj broj umanjen za 23%, a u ostalim opštinama Srema taj procenat manji je za 3-4%. U Staroj Pazovi dnevno imamo 2-3 firme koje nam se obraćaju za posredovanje, ali da zaista u procentima je veliki broj lica koji imaju završen fakultet i koji imaju do 30 godina starosti. Ovim korakom, ovim programom pripravnici opština je pokazala veliku spremnost da izdvoji sredstva iz svog budžeta i naš cilj je da vi kroz ovaj prvi posao steknete neko znanje i iskustvo. U ovom prethodnom periodu, zahvaljujući upravo ovakoj saradnji i opredeljivanju sredstava kroz budžet opštine, smo uspjeli da ukupno od 2012. do današnjeg dana 340 lica kroz razne mere kroz lokalni plan zapošljavanja uposlimo. Ovo je jedna od aktivnih mera zapošljavanja mladih putem koje opština Stara Pazova 7. godinu za redom realizuje projekat značajan za mlade i njihovu budućnost.